rješavamo 10. zadatak ovogodišnje mature iz kemije, prvi dio. Tema ovog zadatka je organska kemija i to tališta organskih spojeva koji se nazivaju fenoli. Imamo 4 ponuđena odgovora, 4 organska spoja i treba odrediti koji od njih ima najviše talište. Talište nekog spoja ovisno je o broju kemijskih veza, odnosno njihovom rasporedu unutar molekule. I ako promotrimo ove strukturne formule fenola u ovom zadatku, možemo primijetiti da se broj veza koje su prisutne razlikuje od spoja do spoja. Tako recimo u primjeru pod B imamo puno veći broj veza nego u ostalim primjerima. Primjerice, jakost veze koja je između dva atoma ugljika, takozvana CC veza, je 348 kJ po molu. To znači da ako želimo raskinuti vezu između dva atoma ugljika, treba za 1 mol uložiti 348 kJ energije. U slučaju veze između atoma ugljika i kisika, CO veza, treba uložiti 358 kJ po molu. A još više energije treba uložiti za razaranje veze između kisika i vodika, čak 463 kJ po molu. Kao što vidimo, fenol koji je ponuđen pod odgovorom B ima dvije CO veze i isto tako dvije OH veze koje se trebaju prekinuti da bi se ovaj spoj rastalio. Dok kod svih ostalih spojeva je manji broj prisutnih veza, tako da ćemo odabrati odgovor B. U 11. zadatku tema je bio osmotski tlak. Dakle, imamo dvije boce A i B u kojima se nalaze vodene otopine kalijevog klorida pri 25 stupnjeva Celzijusa. U prvoj boci A množinska koncentracija kalijevog klorida je 0,1 mol po decimetru kubnom. U boci B je množinska koncentracija kalijevog klorida 0,5 mola po decimetru kubnom. U zadatku je trebalo odrediti u kojoj od ove dvije boce je veći tlak, osmotski, i koliko puta. Formula za osmotski tlak, pi, je jednaka C puta veliko R puta veliko T. C je množinska koncentracija, R je plinska konstanta i T je termodinamička temperatura. Kako su u obje boce prisutne jednake temperature, plinska konstanta je također ista za obje boce, možemo zaključiti da je jedina stvar koja ih razlikuje, odnosno koja razlikuje osmotski tlak koji je prisutan u tim bocama, je množinska koncentracija. Boca B ima 5 puta veću množinsku koncentraciju, pa time i 5 puta veći osmotski tlak. Dakle, točna je tvrdnja pod B, gdje je u boci A 5 puta manji osmotski tlak nego u boci B.